Na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku obeležen je 4. april, dan studenata. Održana je tribina o studentskom životu, položaju akademaca u današnjem vremenu i mogućnostima zapošljavanja. Osim toga, obratili su im se i predstavnici gradske biblioteke koja im je povodom njihovog dana omogućila popust na članstvo od 50%. Decenijama unazad položaj akademaca se menjao, ali su oni ostali pokretači i borci za promene u društvu, poručeno je sa današnje tribine na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku. Rečeno je da je za skoro 3000 studenata u gradu na Moravi najvažnije da posle školovanja dobiju adekvatno zaposlenje. Da svaki student nakon završenog fakulteta odmah dobije zaposlenje ili već sferu u kojoj će da se bavi, ako želi naukom ili nekim naučnim istraživanjima. Tako da, u odnosu na taj period pre 10-15 godina definitivno se poboljšao i položaj studenata i glas studenata u celoj Srbiji. Navode da im je novi zakon o studentskom organizovanju omogućio značajno bolji položaj jer su uključeni u donošenje svih bitnih odluka koje se odnose na njih. Mislim da smo danas, 2022. godine, dosta daleko odmakli u odnosu na ono što je bilo, pogotovo u nekih zadnjih 20-30 godina, da hvatamo korak sa Evropom i da hvatamo korak sa pravima studenata koje užive naše kolege iz Evropske unije. Predočeno je da studenti imaju podršku uprave fakulteta i ukazano da se unapređuje saradnja sa privredom grada. O tome svedoči podatak da je od 10 programera u uspešnoj kompaniji Stax u Čačku 8 završilo Fakultet tehničkih nauka. Jedan od njih je inženjer Aleksandar Jovanović koji u Staxu pokrenuo edukativni centar za studente četvrte i završnih godina FTNA. Ne bi radili centralno posao za koji se školuju, ali kroz to bi prošli, dok studiraju bi prošli to što sam ja, na primjer, prošao dve godine posle. Znači, ne bi gubili vreme. Sad bilo ko od ovih studenta da završi, ko je završio taj edu, bukvalno kada završi fakultet, može dobiti zaposlenje u struci za koju se školovao. Podsjetimo, 4. april studenti obeležavaju znak sećanja na demonstracije protiv jačanja fašizma 1936. godine u kojima je poginuo student prava Žarko Marinović.